Hrvatska obavještajna služba trebala bi dati odgovor na pitanje da li podmeće priče o vehabizmu i ekstremizmu u Bosni i Hercegovini, poručuje to ministar sigurnosti Dragan Mektić. Kaže da ne postoji nikakav izvještaj SIPE i HOS-a koji govori da je Bosna i Hercegovina centar vehabizma i radikalizma, te da je nekorektno takvo pisanje hrvatski orijentisanih medija, pogotovo pozivanje na nepostojeće dokumente. Tekst večerašnjeg lista u kojem se pozivaju na izvještaj SIPE i Hrvatske obavještajne službe, a u kojem govori o tome da je Bosna i Hercegovina centar radikalnog islama i vehabizma, nema nikakvo uporište, potvrdio je državni ministar sigurnosti Dragan Mektić. Odgovorno tvrdim da ovog izvještaja SIPE nema. Ovakvog izvještaja SIPE nema. SIPA nije pravila ovakav izvještaj, a pogotovo nije ga pravila pod ovim naslovom. Javnost ima pravo da zna ko stoji iza ovog teksta, smatra Mektić. Da li je to uradio Večernji list ili Hrvatska obavještajna služba, ja ne znam. I zbog toga bi pozvao javno ovdje direktora Hrvatske obavještajne službe da se oglasi i da na neki način odgovori na ovo pitanje. Mektić tvrdi da su dvije države partneri i da dobro sarađuju, pa bi korektno bilo, ako Hrvatska obavještajna služba ima nekih saznanja, da ih razmijeni i obavijesti naše službe. Pogotovo je nekorektno plasirati ovakve neistine pred turističku sezonu, koja se očekuje u Bosni i Hercegovini, istakao je ministar. Nema potrebe da na sve ove tenzije koje imamo mi, političke, pa i probleme koje imamo sa radikalizmom, ekstremizmom, terorizmom, na ovakav način se jedna strana obavještajna služba miješa ovdje, daje ovakve kvalifikacije i proizvodi nama probleme vezano za bezbjednosnu situaciju ovdje, političku situaciju. Kada je riječ o imovini koju građani arapskih zemalja kupuju u Bosni i Hercegovini, Mektić je istakao da se taj proces nadzire. Potvrdio je da se zloupotrebljava nedorečenost pravnog okvira u Bosni i Hercegovini. Ovdje smo kroz ovu akciju nekretnina kontrolisali preko 700 pravnih lica i da kažem negdje oko 400 pravnih tih subjekata može se okarakterisati da su fiktivnog karaktera i da su ovdje registrovani samo u svrhu sticanja prava na kupovinu nekretnine. Ovi pravni subjekti nisu izvršili ni jednu transakciju, pa sve upućuje da su tu samo formalno, kako bi mogli kupiti vrijedne nekretnine. Pravosudne inspekcijske institucije i agencije uradit će svoj dio posla, kako bi se fiktivni karakter ovih firmi poništio, kaže Mektić. Pozvao je i notare da potencijalnim kupcima, prije svega, objasne pravila i zakonski okvir.